Nogometaši Cibalije u šestom kolu druge hrvatske nogometne lige pretrpjeli su težak domaći poraz od druge momčadi Hajduka koja je pobijedila rezultatom 4-0. Junak utakmice bio je gostujući ofenzivac Jurica Bajić, inače Vinkovčanin i bivši član Vinkovačkog kluba, koji je zabio prva tri pogotka za Hajduk 2, čiju je pobjedu pak potvrdio Pršir. Inače, ovo je Cibalin treći uzastopni poraz nakon domaćeg protiv Dugopolja i gostujućeg protiv Međimurja u Čakovcu. U obje utakmice Cibalini suparnici bili su bolji s po 3-0. U sljedećem, sedmom prvenstvenom kolu, nebesko-plavi gostuju kod druge momčadi Zagrebačkog Dinama.